Dobro jutro Nikolete, dobro jutro svim gledaocima. Evo ovog jutra, kao što si već najavila, razgovarat ćemo o vremenskim prilikama. Marko, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro gledaocima BN televizije. Možeš li nam reći, molim te, da li u prethodnom periodu bilo oborena neka rekord temperaturni u smislu da su bile visoke temperature i zašto je do toga bilo došlo? Pa evo, nakon gotovo ljetnje prve polovine aprila koja nas je sve pomalo zbunila, stvarajući dojam da je ljeto već na korak do nas, stigla nam je naplata u drugoj polovini aprila, osjetno je zahladilo, ogromna temperaturna oscilacija, što je pomalo netipično u takvom obimu i opsegu, ali zapravo ništa što se već do sad nije viđalo u ovom aprilskom dijelu godine, jer ovo upravo dio godine kada se ljeto i zima sukobljavaju i ova hladnoća trenutna zapravo nije ništa neuobičajeno. Dosta neuobičajnija je bila toplina iz prve polovine aprila kada su oboreni pojedini temperaturni rekordi kako kod nas, tako i širom evropskog kontinenta. Recimo, Zenica je prije samo nekoliko sedmica, prije sedmicu dana bila najtopliji evropski grad u toku jednog dana sa izmjerenih 33 stepena Celzijusa. To je oboren temperaturni rekord još iz 2012. godine koji je bio prethodni. Ova trenutna hladnoća, zahlađenje je dosta blažeg obima, odnosno u pogledu temperaturne anomalije. Kaži nam kako nas vreme očekuje i u narednih dana, baš smo razgovarali prije snimanja, boga mi hladno vrijeme. Pa do kraja ove sedmice zadržava se hladnije vrijeme od prosjeka, promjenjivo izmjena sunčanih i oblačnih perioda uz povremene pljuskovite padavine, odnosno uz dnevni razvoj oblačnosti. Neke obilnije, značajnije padavine nas ne očekuju, ali će promjenjivo vrijeme nastaviti sve do kraja mjeseca. U zadnjim danima aprila, početkom maja, porast temperatura vazduha, što pomalo može utješiti sve nas, jer kako se ovo sve što se dešava, da li je to pokazatelj da se klima mijenja? Polemike oko toga su već godinama unazad. Kako je tvoje iskustvo, ti već godinama pratiš ove promjene? Da li to znak da se klima stvarno mijenja? Pa, klima se mijenja, zapravo od uvijek se mijenjala. Klimatski ciklus su nešto što našu planetu krasi od njenog samog početka. Mi zapravo živimo u jednom jako turbulentnom vremenskom periodu. Ovo što se trenutno dešava na našoj planeti je nešto što se nije zabilježilo za njih nekoliko hiljada godina. Ovako nagli rast temperatura vazduha u kratkom vremenskom periodu. To koliko je prirodan faktor, tome je doprinio ljudski uticaj zbog svoje pojave, dakle, na planeti, zbog fosilnih goriva, zbog izgaranja CO2 u atmosferu. Dakle, to je samo ubrzalo proces koji je već započeo. Mi ljudi možemo da mijenjamo klimu na planeti do neke granice, ali ipak priroda je ta koja vodi glavnu riječ i klima zapravo se oduvijek mijenjala i ovo je sve prirodno i ništa što nas ne treba iznenaditi i što nas treba čuditi. Vrijeme ipak najviše brine naše poljoprivrednike. Možeš li nam reći, kod tebe može da se isprati kakve će biti, koje moguće nepogode, gdje da te pronađu, ti sata u sat lokalno pratiš, ukoliko pošalju poruku, ti možeš da procijeniš da li će tu biti leda i kakvo vrijeme. Gdje se te informacije, svi ljudi, a posebno poljoprivrednici koji najviše zavise od vremena, da bi uspjeli koliko mogu da saniraju štetu ili da se zaštite? Pa, mi živimo u modernim vremenima, tehnologija napreduje, svi smo mi danas pomalo meteorolozi, svi uz nekoliko dodira na naš pametni telefon možemo da se uvjerimo kakvo nas vrijeme očekuje u narednom periodu, ali ono što bhmeteo.ba, moju organizaciju, razliku odnosno druge servise javnog informisanja je prije svega ažurnost i interakcija sa pratiocima, precizne, koncizne informacije sata u sat, pogotovo kada su nepoželjne vremenske prilike u pitanju, odnosno kada su neke vremenske nepogode u aktualne, nevrijeme, eventualno štetna pojava mraza, vjetrovi, sve ono što u datom trenutku zanima širo javno mnijenje. Mi smo tu da svakom izađemo u susret. Da pronađu potrebne informacije. Tako, hvala ti, Marko, što si izdvojio hvala vrijeme za nas. I svako dobro. Nadam se da su gledaoci čuli. Posebno izdvajamo opet naše poljoprivrednike koji najviše zavise od vremena. Na ovom portalu možete pronaći sve potrebne informacije. Toliko ovoga jutra iz Doboja.